Dobar vam dan, poštovani gledaoci, ovo je Federacija Danas. 30 radnika Fortune rano jutro se je blokiralo fabriku da bi ukazali na svoju višegodišnju agoniju. Radnici traže da ih stečajni upravnik vrati na posao i uveže staž. Od suda traže da spriječe da fabriku u stečaju kupi bivši direktor Safet Pjanić, koji je zbog višemilionskog kriminala u pritvoru. Rano jutro sa radnici Fortune blokirali su ulaz u fabriku. U tome ih nije mogla spriječiti ni policija. Pred kapijom fabrike će radnici Fortune ostati sve dok konačno ne budu ispunjeni njihovi zahtjevi, uvezivanje staža, povratak na posao i isplata za ostalih plata. Ja drugačije neću, makije da moram, samo mrtav da odvodim. Nisam dobio ništa sa 34 godine radnog staža, a invalid sa druge kategorije, sam 10% invalid. Nekom bude načast ovom što je radio ovako. Zahvalnice zajedno sam dobio zahvalnicu za 30 godina radnog staža sa kriminalcem zajedno sa Fetom Pjanićem. I sad sam dobio sam ništa, eto. Prije nekoliko mjeseci uhapšen je Safet Pjanić, bivši direktor Fortune i nekoliko njegovih saradnika zbog sumnji u višemilionski kriminal. Radnici su pohvalili hapšenje, ali su ogorčeni jer tvrde da na sudu sve ide na ruku Safeta Pjanića. Evo sad će godina dana, nikad nisu mogli naći za shodno da održe stečajnu skupštinu da vide šta će s nama. Znači, sud je ovo sve dozvolio. Sve je sud dozvolio, tužilaštvo je odradilo svoje. Radnici traže od vlasti i pravosuđa da spriječe da Fortuna ponovo ode u ruke uhapšenog Safeta Pjanića. Tako se navodi da je on jedini zainteresovan na početku bio da kupi Fortunu, s tim da je posao njegovo hapšenje. Ali našnjima će se. On je član SDA stranke. On će svoju slobodu kupiti našim parama. Zbog organizovanja protesta i blokade fabrike, predstavnicima radnika, kako su nam kazali, zapriječeno je prekršanje prijavama. Bez obzira na to, radnici će nastaviti proteste. Stečajni upravnik Mohamed Hadžić danas se nije pojavio u fabrici. Poštovani gledalci, idemo slikom do Zenice. Kolege saznaju hoće li biti riješeno pitanje grijanja u Zenici, no prije toga o otkazima za oko 100 radnika Cimosove livnice. Mujesira, dobar dan. Dobar dan, želimo iz Zenice. Oko 100 radnika livnice Cimos TMD Casting u Zenici i zvanično je putem pošte dobilo rješenje o otkazima nakon što je vlasnik odlučio likvidirati ovo preduzeće. Do kraja sedmice očekuje se završni pregovarački sastanak predstavnika sindikata Cimosa i sindikata metalaca Zeničko-Dobojskog kantona sa upravom u vezi sa otpremninama za otpuštene radnike. Uz otpremnine sindikat Cimosa traži od poslodavaca i namirenje obaveza po tužbama pokrenutim zbog kršenja odredbi kolektivnog ugovora. U međuvremenu radnici koji su dobili otkaze će na biro rada, gdje će prema važećim propisima ostvariti pravo na naknadu po osnovu nezaposlenosti za period od 6 do 8 mjeseci, zavisno od godina radnog staža. A zbog dotrajalosti postrojenja za isporuku pare u kompaniji ArcelorMittal, ali i kompletne mreže gradskog grijanja, korisnici oko 13.500 stambenih i poslovnih prostora u Zenici ulazi u još jednu neizvjesnu grijnu sezonu. Da bi preduprijedili česte kvarove na postrojenjima za proizvodnju toplotne energije u ArcelorMittalovom pogonu energetika ljetnji period su iskoristili za remonte. Za te poslove utrošeno je 1,5 milijuna maraka, no zbog dotrajalosti kotlova nema garancija za stabilnu isporuku pare. I distributer toplotne energije preduzeće Grijanje Zenica je period između dvije grijne sezone iskoristilo za neophodne intervencije. U završnoj su fazi remonti na ključnim tačkama toplovodne mreže duge oko 120 km. Moram reći da ćemo biti spremni za sezonu grijanja, vjerovatno prije 1.10. počet ćemo punjenje mreže. Sve urađeno samo su privremena rješenja. Gradske vlasti pitanje stabilnog i kvalitetnog grijanja Zenice odlučile su rješavati sa kompanijom ArcelorMittal. Biće formirana zajednička kompanija u kojoj će partneri biti osim ArcelorMittala i grada, finski državni fond i isporučilac opreme također finska kompanija. Dok se čeka da gradske vlasti okončaju potrebne procedure, ArcelorMittal je potrebnu dokumentaciju proslijedio konkurencijskom vijeću, čija je suglasnost uvjet za nastavak realiziranja ovog posla.
Ukoliko ne bude nikakvih zastoja i odlaganja u dobivanju dozvola, raznih potvrda i tako dalje, projekat bi trebao biti gotov do četvrtog kvartala 2019. godine. I zbog toga mi zaista tražimo i računamo da će sve razine vlasti, od gradske, kantonalne, federalne, učiniti sve što je u njihovom djelokrugu rada, da ova kompanija počne raditi što prije. Nova toplana sa 5 kotlova na gas i pratećom opremom košta će oko 52 miliona eura, a uz pouzdanost i fleksibilnost u isporuci pare za potrebe gradskog grijanja, očekuje se za Zenicu posebno važan efekt. Emisije iz nove toplane će značajno biti manje u odnosu na postojeće iz razloga što će se u potpunosti ukinuti korištenje energetskog uglja kao energenta, koristit će se samo interni gasovi. Do tada, a radi se o još najmanje dvije grijne sezone, građanima Zenice ostaje da se nadaju da neće biti ekstremne hladnoće i da će uprkos dotrajalosti postrojenja u ArcelorMittalovoj energetici biti funkcionalna. Toliko iz Zenice. Hvala na pažnji i doviđenja. Hvala našoj zeničkoj ekipi. Ambasadorica Njemačke u Bosni i Hercegovini Kristijane Homan i rezidentna predstavnica UNDP-a u Bosni i Hercegovini Sezin Sinanolu potpisale su ugovor o donaciji vrijedan oko 1,1 milion maraka. Projektom koji će provoditi UNDP radit će se na jačanju kapaciteta i efikasnosti granične policije u suzbijanju krijumčarenjem oružjem i eksplozivnim sredstvima. 1500 kilometara granice Bosne i Hercegovine pokriveno je sa 83 granična prelaza. Granična policija naše zemlje prema saznanjima UNDP-a nema dovoljne kapacitete, kao ni opremu da se suoči sa problemima poput krijumčarenja oružja. Ovim bi projektom trebalo da budu učinjeni prvi koraci ka detekciji, sprječavanju i borbi protiv krijumčarenja oružja. Terorizam je uveliko prisutan u svijetu, stoga je potrebno da se sve radi protiv krijumčarenja eksplozivnih sredstava i oružja, da bismo omogućili javnu i ličnu bezbjednost građana. Ugovor je podrška Savezne policije Njemačke i predstavlja proširivanje dosadašnje saradnje. Sarađivaće se i na regionalnom nivou putem regionalne mreže, ali i sa Ministarstvom bezbjednosti BiH. Radit će se na poboljšanju metoda za otkrivanje skrivenog oružja ili eksploziva na granici. Posebno kroz programe usavršavanja treba raditi na unapređenju koordinacije unutar granične policije, ali ta institucija mora intenzivnije sarađivati sa drugim institucijama. Prva faza projekta u trajanju od godinu dana podrazumijeva i sveobuhvatnu procjenu, usklađivanje standarda sa evropskim te nabavku specijalizovane opreme. Iz UNDP-a uvjeravaju da će od velike pomoći biti njihovo dosadašnje iskustvo s integrisanjem granica u Srednjoj Aziji i Kavkazu. Jačanje saradnje nadležnih institucija u jugoistočnoj Europi u radu na krivičnim djelima u vezi sa ilegalnom migracijom bitno je uzimajući obzir ugroženost migranata. Učesnici seminara OSC, Međunarodna organizacija za migracije i Ured Ujedinjenih naroda za droge i kriminal istakli su da je potrebno ojačati mreže za razmjenu informacija između država porijekla, tranzita i odredišta migranata, jer nijedna država to sama ne može rješavati. Iako BiH nije bila na direktnom putu takozvane balkanske rute u nedavnom prilivu migranata, ipak značajno jača kanal ilegalnih migracija preko Albanije i Crne Gore, pa tako južni dio naše zemlje postaje tranzit prema zapadnoj Evropi, tvrdi ministar sigurnosti BiH. Da bi se spriječilo krijumčarenje ljudi, potrebno je uspostaviti regionalnu mrežu koja će presjecati ovakav međunarodni kriminal. Ipak, uz sve slabosti, BiH daje dobar odgovor na ove izazove, tvrdi ministar Mektić. To tvrdim na osnovu egzaktnih pokazatelja, dakle, što smo mi broj otkrivenih žrtava povećali za preko 300%, a nemamo veliki broj tih žrtava koje primamo po osnovu readmisije zbog toga od drugih zapadnih država, zbog toga što su prešli preko teritorije Bosne i Hercegovine. Borba protiv trgovine ljudima jedan je od najvećih izazova, stoga je potrebna vješta policijska reakcija, ali i međunarodna saradnja da bi se pronašla odgovarajuća zaštita žrtava kriminala, poručuju iz OSC-a. Događaj poput ovog će pomoći vlastima u BiH, ali i drugim državama jugoistočne Europe da se pozabave ovim bitnim izazovom, te će ovaj seminar pružiti priliku da se fokusiraju ne samo na sprječavanje i procesuiranje, nego na uspostavu međunarodne mreže kontakata. Naglašena je potreba zaštite migranata, jer iako ilegalno borave na nekom teritoriju, moraju imati zaštitu osnovnih ljudskih prava.
Ministrica odbrane Bosne i Hercegovine Marina Pendeš prezentovala je ambasadorima NATO zemalja aktivnosti preduzete na ispunjavanju uslova za atlantske integracije naše zemlje. Kada je riječ o talinskom uslovu za aktivaciju mapa o knjiženju perspektivnih vojnih lokacija na državu, od 63 lokacije uknjiženo je 28, a do kraja godine se očekuje knjiženje još 3. Ambasadori NATO zemalja su ohrabrili ministarstvo da nastavi rad, dok ministrica kaže da je iz objektivnih razloga teško prognozirati kada će uslovi za aktivaciju mapa biti ispunjeni. Bihaćkoj bolnici prijeti blokada računa u planu zaduženja od 2 miliona maraka. Više informacija imaju kolege u Bihaću. Aleksandra, dobar dan. Dobar dan, Amina. Tako je, prva sjednica Skupštine Unsko-sanskog kantona nakon ljetne stanke održana je jučer, a najinteresantnija rasprava bila je ona o odobravanju novoga revolving kredita od 2 miliona maraka za kantonalnu bolnicu dr. Irfan Ljubijankić, od kojih, kažu iz uprave kantonalne bolnice, neće biti isplaćeno ništa od dugovanja koja su, pretpostavlja se, premašila 12 miliona maraka. Od 2008. godine kantonalna bolnica dr. Irfan Ljubijankić uz saglasnost svih koalicija podiže revolving kredit, ove godine u iznosu od 2 miliona maraka. Od kredita se ništa ne uradi u bolnici koja nakon velikog požara nema ni operacione sale, a ne bude vraćena ni marka duga prema dobavljačima. I uvijek kada ga obnovimo imamo problema sa našim dobavljačima, jer oni uporno misle da smo mi dobili 2 miliona, a u stvari to su apstraktne pare, to je para koji mi nemamo. Imamo još jedan problem, recimo kantonalne bolnice i Zavod zdravstvenog osiguranja, gdje je bolnica dužna određena sredstva ZZO, ZZO nešto dužan bolnici, to je nešto na sudu i sad to treba sjest, dogovoriti, preklopiti način sporazum onako kako to zakon normalno dozvoljava, nego uvijek mi nešto dužni, kamate se gomilaju. A kamate su oko 100.000 maraka, moglo se čuti tokom sjednice. U međuvremenu na relaciji menadžment bolnice vlada, odnosno Ministarstvo zdravstva, stvari nikako da se posluže. U bolnici tvrde da su predali elaborat u poslovanju, a iz vlade kažu elaborat je nepotpun. Ovakva pat pozicija očigledno je omogućila u najmanju ruku čudna događanja. Broj stanovnika u Unsko-sanskom kantonu u zadnjih 10 godina, to je vidno da se smanjio. S druge strane, svi kažemo da smo povećali broj zaposlenih. A mi imamo iste potrebe kao prije 9 godina za istim kreditnim zaduženjem. Dakle, količina zaduženja je ista i potrebe iste, a za manje, da kažem, za manji broj stanovnika. Ako je suditi po iznesenim stavovima, postavlja se pitanje ko će profitirati od novog revolving zaduženja. Pored davanja zelenog svjetla za ovo zaduženje, donesen je i zaključak da se održi tematska sjednica koja bi i javnosti konačno trebala pružiti odgovore kako posluje kantonalna bolnica, otkud milioni duga, te da li će finalno biti obnovljene operacione sale u najznačajnijoj zdravstvenoj ustanovi Kantona 1. Toliko za danas iz Bihaća. Doviđenja. Hvala i doviđenja. Između Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke i 8 naučnih i kulturnih ustanova od značaja za Bosnu i Hercegovinu potpisani su ugovori o sufinansiranju programa i projekata kojima se osigurava kontinuitet njihovog rada. Iznos ukupnih sredstava je 1,1 milion maraka. Ovo se u prvom redu odnosi na naučno-istraživačke projekte, suorganizaciju naučnih manifestacija, izdavaštvo, projekte bilateralne naučno-tehnološke saradnje međunarodnog karaktera te nabavku opreme i uređenje prostora za naučno-istraživački rad. Moraju postojati programi sufinansiranja ili finansiranja i na državnom nivou i onda spuštati naravno na ostale razine vlasti ukoliko želimo da ove institucije zaista nose epitet Bosne i Hercegovine. Iza Centra za kulturu i obrazovanje u Doboju najavljuju bogatu sezonu. Povodom Dana mira uz izložbu naivnog slikarstva, pozorišne predstave i promocije knjiga, bit će održani koncert Vojnog orkestra Oružanih snaga Bosne i Hercegovine te filmske projekcije na otvorenom i kursevi stranih jezika. Ovogodišnja kulturna sezona u Centru za kulturu u Doboju počela je izložbom Naive udruženja naivnih slikara Uljub iz Bačkog. Među više sadržaja prigodno će biti obilježen 21. septembar, Međunarodni dan mira, kada će na velikoj sceni nastupiti orkestar Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. I mi smo htjeli da damo neki doprinos da taj dan mira obilježimo nekim prigodnim programom gdje će vojnici
da budu u funkciji i u službi kulture i umjetnosti. Iz bogate pozorišne ponude izdvajamo predstave teatra iz Trebinja i pozorišta Jazavac iz Banje Luke, kao i koncert tradicionalne muzike braće Teofilović. U okviru edukativnog programa i ove godine su aktuelni kursevi stranih jezika. Organizovat će se škola slikanja za djecu i odrasle i nešto što je novina, organizovat ćemo ove godine školicu Frule. Izgrada Centra za kulturu je teško oštećena u poplavi prije 3 godine. Obnova nije u potpunosti završena i nije izvjesno kada će biti, ali se u centru nadaju da će do kraja godine radovi biti nastavljeni. U kom obimu, u kojoj mjeri i tačnim datumima još uvijek ne možemo da govorimo jer nemamo tačne informacije. I pored poteškoća i sve manjeg budžeta za kulturu, Doboljli je najavljenom kulturnom ponudom za ovu sezonu, po svemu sudeći će biti zadovoljni. Drugi međunarodni festival muzičkog dokumentarnog filma Dokum Fest zvanično se otvara sutra u 19 sati u Zenici projekcijom filma Maske Brankice Drašković, prvo nagrađenog filma sa prošlogodišnjeg Dokum Festa. Festival će trajati do 24. septembra. Tokom Dokum Festa bit će prikazano 9 filmova iz nove regionalne produkcije muzičkih filmova. Kad govorim o nekim atraktivnim filmovima, neobičnim filmovima, onda bih spomenuo grupu Ogenj. To je novo, vrlo atraktivno ime na hrvatskoj rock sceni. Oni sviraju folk punk. Punkeri su koji koriste tradicionalne instrumente, tamburicu, violinu, gitare svakako, i postaju sve traženiji na koncertima. Sportskim i kulturnim dešavanjima Kupres je obilježio Dan općine. Centralni događaj bila je proširena sjednica općinskog vijeća. Prije toga položeni su vijenci na spomenik palim borcima u Suhom polju, a služena je i sveta misa u crkvi Svete obitelji. Prigodna obraćanja čelnih ljudi Kupreške općine na svečanoj sjednici obogaćena su nastupima ženske vokalne skupine Ivančice i Kupreških bečara. A bila je to prigoda i da se progovori o planiranim i već započetim projektima. Pokrivamo sportsku dvoranu i do Božića, ako Bog da, ćemo je zatvrt. Znači više neće moći u nju kapati kiša i neće moći ušivati snijeg. Zbog nedostatka financijskih sredstava s radovima se stalo 2008. a kiša i oštre zime učinile su svoje. Za trenutnu fazu radova osigurano je 200.000 maraka, od čega je 150.000 od Vlade Republike Hrvatske. Kuprešaci se ponose dobrim međunacionalnim odnosima i suradnjom izvršne i zakonodavne vlasti. Možda smo u Bosni i Hercegovini pa i najbolja opština što se tiče toga suživota. Stvarno nemamo nikakvih problema, pa u zadnjih 15 godina što se tiče suživota 3 naroda, a evo sada i to se u vlasti Kupresa reflektuje. Mi smo realitet. SNSD, SDA je s nama 90-kom u navim prostorima i nezavisnom, što nije normalno za Bosnjacu. Ali evo, kad je normalan čovjek, vjerovatno normalni ljudi surađuju. A ta međusobna i suradnja sa gospodarstvenicima dovela je do realizacije još jednog vrijednog projekta. Izgradnje sportskih terena na Čajuši, što je preduvjet za razvijanje ljetnog, odnosno sportskog turizma. Društvo psihologa Brčko distrikta već 3. godinu zaredom u saradnji s mjesnom zajednicom Grčica i pod pokroviteljstvom Vlade distrikta realizuje projekat za mališane predškolskog uzrasta pod nazivom Napredujmo zajedno. Koliko imaš godina, Milice? 5. Zašto si ovdje? Zato što mi je lijepo. Šta sve radite? Se tamo i bojimo. Polaznici radionica su mališani predškolskog uzrasta od 5 do 7 godina sa kojima svakog dana rade članovi društva psihologa Brčko distrikta. Radionice su osim mališana mnogo obradovale i članove njihovih porodica. Mali je zainteresovan, drago mu je da je tu, vidim da je pun utisaka, da je veseo, razragan, svoje doživljaje ovdje, prepričava nama, meni je jučer pokazao crtež. Tako da mi je drago, stvarno. Ako je nešto pogriješio, što onda radimo kad pogriješimo? Jel se mi nekom izvinimo? Da. Aha, znači drugar mora da nam kaže šta je razmislio na toj stolici i da se izvine za svoje ponašanje. Jel tako? Da.
Radionice omogućavaju mališanima da kvalitetno provode svoje slobodno vrijeme, ali i da unapređuju svoja znanja i tehnike, komunikacijske sposobnosti i socijalne vještine, razvijaju timski rad i kognitivne sposobnosti. Kada djeca krenu u školu, djeca koja su bila na našim radionicama, čitav taj zimski semestar, odnosno polugodište, jako se dobro pokazalo u polasku u školu, nisu imali nikakvih problema, nisu imali školske fobije, dobro su adaptirani, što je za nas jako važno. Radionice će se u oktobru održavati i u mjesnoj zajednici Broduša, a plan je da se prošire i na druge rubne mjesne zajednice u kojima nema obdaništa. Sarajevska naselja Koševsko brdo, Koševo, Ciglane, Pofalići, Velešići i naselje Park do 20 sati neće imati vode. Kvar na zatvaraču na glavnom cjevovodu na rezervuaru Kobilja Glava još nije popravljen. Iz vodovoda i kanalizacije navodi da se radi o većim radovima i da građani stabilizaciju u vodosnadbijevanju mogu očekivati tek oko 20 sati. I na kraju pogledajte i vremensku prognozu. Sutra u Bosni i Hercegovini oblačno vrijeme sa kišom. Najniža jutarnja temperatura uglavnom između 6 i 10, na jugu do 14 stepeni. Najviša dnevna između 10 i 14, na jugu zemlje od 15 do 19 stepeni Celzija. U četvrtak u našoj zemlji oblačno vrijeme sa kišom u sjevernim, centralnim, istočnim i sjeveroistočnim područjima Bosne. U petak prije podne pretežno oblačno vrijeme sa kišom u istočnim i sjeveroistočnim područjima Bosne. U drugoj polovini dana smanjenje oblačnosti. Poštovani gledaoci, Federacija danas je završena. Vama hvala na pažnji. Doviđenja.